الأذواق أطفالنا ناموا على. Najbolji oblik odanosti prema Allahu Dželešanuhu je traženje znanja. Proširite vaše znanje iz oblasti Akaida prateći Radio Tribinu. Sa vama je večeras profesor dr. Zuhdija Adilović. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Draga braćo, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. U drugoj smo emisiji Radio Tribine. Na samom početku molim Allaha Đalešanuhu da nam podari da se okoristimo ovim zajedničkim druženjem, prije svega sa Kur'an i Kerimom, a u ovom večerašnjem predavanju svakako je tema islamsko vjerovanje, akida. Za početak bih želio da ukažem na par uvodnih napomena. Naime, s obzirom da živimo u vremenu teških iskušenja, velikih događaja, svakako je uputno da analiziramo stanje muslimana, odnosno razlog zbog koje su muslimani u ovakvom stanju kakvo jeste, nama svima poznato, i da od te analize krenemo sa predavanjima iz akaida. Prije svega, nema sumnje da je glavni uzrok svih nedaća, svih problema, svega negativnog kod muslimana, njihovo loše razumijevanje prije svega islamskog vjerovanja, odnosa prema Allahu Đelešanuhu i ostalim imanskim šartima. Naime, analizirajući stanje muslimana danas, jedan od orientalista je zapadnjaka, dakle, uočio vrlo slikovito, pa rekao sljedeće, kaže, interesantan je primjer muslimana. Prve generacije muslimana su vjerovale u Božiju odredbu. Vjerovala da je sve određeno od Allaha Đelešanuhu. Ali to ubjeđenje, to vjerovanje je bio izvor njihove snage, junaštva, elana, pokretljivosti, radinosti i svega ostalog što ih je dovelo na vrh svjetske ljestvice i postali su vođe ljudske civilizacije i vodile čovječanstvo pravim putem nekoliko stoljeća. Međutim, današnji muslimani isto tako vjeruju u potpuno isto, vjeruju u sudbinu, vjeruju da sve određeno. Ali je interesantno da je to ubjeđenje kod današnjih muslimana rezultiralo sasvim suprotnim rezultatom. Naime, vjerovanje u odredbu kod današnjih muslimana jeste isprika za njihov nerad, za njihovo neznanje, za njihovu zaostalost i za mnogo toga negativnog, kako sami kažu, pa tako je Bog htio, šta se tu može. Vidimo dakle kako vjerovanje u istu stvar, u isti temelj, može da proizvede potpuno različit rezultat s obzirom na način shvatanja istog. Stoga je i itekako potrebno da izučavamo akaid, da obnovimo naše znanje iz vjerovanja, da jednostavno na jedan način u svjetlu savremenih dešavanja pojasnimo i do u detalje objasnimo temelje imana koje mi svi znamo i koje smo kao djeca naučili. Prije svega treba znati da je glavni izvor islama, pa i islamskog vjerovanja, Kur'an i Kerim. I da je prvi korak ka izučavanju akaida, ka jačanju vjerovanja našeg imana, upravo druženje sa Kur'anom. Čitanje, isčitavanje Kur'ana, proučavanje kur'anskih tema, upravo sa nijetom dolaska do upute koju je Allah Đelešanuhu poslao preko Kur'an i Kerima ljudima. Naime, interesantno je zašto muslimani danas općenito, a pogotovo kod nas ovdje u Bosni, tako malo čitaju Kur'an. Kad kažem čitaju Kur'an ovdje kod nas Bošnjaka, mislim na čitanje Kur'ana u prijevodu. A rekao sam, Kur'an je osnov i temelj islama uopće, pa i islamskog vjerovanja. Koliko je značajno
prilaziti životu kroz Kur'an, razmišljati o svemu kroz Kur'an, prosuđivati, zaključivati, donositi važne odluke u životu, to najbolje govori činjenica da je Allah Đelešanuhu Kur'an objavio iz potrebe ljudi, iz razloga što ljudi nisu u stanju sami da odaberu pravi put, da iznađu pravi put kojim trebaju hoditi i da postave pravilan sistem, pravilan recept, pravilan plan, viziju života na ovome svijetu bez kur'anske upute. Stoga je veoma važno sve što je u Kur'anu spomenuto. Sjeti se ovom prilikom se sjetih jednog svog profesora koji mi kaže prije nekih 20 godina je studirao u Kanadi i jednom Kanađanu ponudio Kur'an. Naime, u njemu je vidio nešto i smatrao je da bi možda bio blizu islama i tako dalje i ponudio mu Kur'an da pročita u prijevodu na engleskom jeziku. Tada taj Kanađanin je nakon izvjesnog vremena vratio prijevod Kur'ana i zahvalio se našem profesoru rekavši: ja ne mogu prihvatiti vjeru čija knjiga, glavna knjiga, glavni izvor, toliko posvećuje kravi. Naime, znamo svi da u Kur'anu najduža sura, Al-Baqara, druga sura u Kur'anu, i nosi naziv krava i govori, dakle, o kravi tamo u jednom slučaju u toj suri. Prošlo je godina od tog događaja, jel tako? Allah Đelešanuhu je htio da, kao što smo još svjedoci, a pogotovo unazad nekoliko vremena, da cijeli svijet, pogotovo Europa, govori upravo o kravi. O kravljem ludilu, o bolesti i tako dalje. Pa kaže taj naš profesor da mi je sad stres tog Kanađana, pa da mu kažem da vidi da nije bez razloga Allah Đelešanuhu spomenuo u Kur'anu upravo kravu, a pogotovo kad znamo da se krava i dalje obožava, recimo u Indiji i tako dalje. Hoću da kažem da sve što je u Kur'anu spomenuto, svaki pojam, svaki termin, svaka životinja, svaka pojava ima svoj smisao, ima svoju svrhu i ona, dakle svaki kur'anski ajet u sebi nosi uputu i poruku ljudima koji danas žive, koja im može poslužiti u vremenima u kojima se oni nalaze i preko koje će sigurno doći do te upute koja važi za njihova vremena i njihova iskušenja kojima su izloženi. Stoga jeste bitno znati da je jačina imana pojedinca ovisi o njegovoj spoznaji temelja imana, o njegovom znanju o tim temeljima. Naime, kako će naše riječi la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha, imati svoju težinu, imati svoj značaj, utjecati na naše ponašanje, na svaki korak u našem životu, ako mi o Allahu svevišnjem dželle dželaluhu ne znamo gotovo ništa ili veoma malo. A činjenica je da trećina Kur'ana govori o svevišnjem Allahu Đelešanuhu, njegovim svojstvima, njegovim dijelima, o tome kako je on svemoguć, kako je on sve stvorio, kako sve održava, kako od njega sve zavisi, kako nijedan jedini list sa drveta, bilo kog drveta na svijetu, ne može pasti bez odobrenja svevišnjeg Allaha Đelešanuhu, bez njegovog emera, bez njegove naredbe. Dakle, trećina, 200 stranica Kur'ana govori o Allahu Đelešanuhu. A mi, jednostavno, ne družeći se sa Kur'anom, nemamo načina da o tim svojstvima, o tim osobinama pročitamo i saznamo iz drugih izvora. Naime, činjenica je da o tome ne možemo ništa čuti na televiziji, nažalost, ni u većini štampe pročitati, niti se o tome govori na sjelima, niti se o tome govori u bilo kakvim prilikama. Dakle, ostaje jedino Kur'an. I stoga je prvi korak izučavanja imana, jačanja i izgradnje imana, upravo prilazak Kur'an i Kerimu i postupanje po receptu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je preporučio, naredio muslimanima da ne bi smjelo proći više od 40 dana, a da svako od njih ne pročita cijeli Kur'an, upravo prije svega radi upute, radi konkretnih uputstava za njegovo ponašanje u njegovom vremenu i u njegovom životu na ovome svijetu. Kada govorimo o islamskom vjerovanju danas, u situaciji smo da govorimo sa dva aspekta.
o islamskom vjerovanju i njegovoj ulozi u životu čovjeka, odnosno na svjetskom planu uloga islamske misli, islamskog vjerovanja u dešavanjima danas ili analiza dešavanja u svijetu, stanja u kome se nalazimo, ovih događaja zadnjih koji su aktuelni, kroz prizmu Kur'ana i Kerima, odnosno islamskog vjerovanja. I s druge strane, na našem lokalnom planu ovdje u Bosni i Hercegovini, mi se nalazimo u fazi obnove i izgradnje u postratnom periodu. Svakako da je prioritet, da bi trebao da nam bude prioritet u toj fazi izgradnje i obnove, obnova i izgradnja našeg islamskog identiteta, našeg islamskog bića. Obnoviti lik muslimana, lik istinskog muslimana danas u savremenom dobu, koji živi islam, koji dovoljno poznaje Kur'an, da Kur'anom govori, da pomoću Kur'ana, rekao sam, prosuđuje, odluke donosi. Allah dželle šanuhu kaže: "Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Zaista ovaj Kur'an upućuje na najbolja rješenja. Dakle, Allah dželle šanuhu u ovom ajetu kaže da Kur'an upućuje na najbolja rješenja općenito, dakle u svim prilikama, u svim domenima, u svim segmentima čovjekovog života. I nema sumnje da ukoliko se budemo istinski družili sa Kur'anom svakodnevno, ukoliko uspostavimo balans između onoga što čitamo, što slušamo, što gledamo, sa čime se u životu susrećemo, i izvora istine i upute, izvora uspjeha, a to je Kur'an i Kerim, Allahov dželešanuh riječ, da ćemo samo tako moći uspjeti, dakle, u svom životu, biti spašani, odoljeti svim izazovima vremena u kojem živimo. Dakle, navikavati se na Kur'an, druženje sa Kur'anom, otvarati svaki dan Kur'an, u prijevodu kažem, da razumijemo šta tamo piše, da dođemo do te upute koju Kur'an u sebi nosi, a koja je djelotvorna i od koje zavisi sreća i nesreća čovjeka na ovome svijetu, a isto tako sreća i nesreća, odnosno spas ili propast na budućem svijetu. Stoga sam zamislio ova naša druženja kroz ovu emisiju, kroz Radio Tribinu, ovdje na Radio Nabi, da budu u svjetlu akide islamskog vjerovanja kroz Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, odlučio sam se da krenem od sure Yunus, jedna od kur'anskih sura koja tretira akaidsku problematiku, koja tretira pitanja akaida, vjere u Allaha dželešanuhu, negiranja poslanstva od strane nevjernika i dokaza Allahovog dželešanuhu postojanja, njegovog stvaranja i tako dalje, upravo da vidimo kako se kroz Kur'an uči, jača i jednostavno obnavlja iman vjernika muslimana koji jeste vjernik. Ovim želim da skrenem pažnju svim muslimanima na važnost učenja, proučavanja, čitanja Kur'ana na našem jeziku sa nijetom upute, dolaska do upute koju je Allah dželešanuhu nama uputio. Naime, sura Yunus je u 11. džuzu Kur'ana Kerima, 10. sura po redu u Musafu, nosi naziv po jednom od poslanika Yunusu alejhisselam i spominje njegov slučaj interesantan koji se desio, dakle, tom poslaniku. Naime, da je bačen u more i da ga je bila progutala riba, velika riba, jeli? I da ga je Allah dželešanuhu spasio zbog njegove dove koju je učio. Sura Yunus dolazi u Kur'an i Kerimu posle sure Teuba, koja u kojoj, dakle u prethodnoj suri, u suri Teube su spominjane osobine poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ličnost poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a u ovoj suri, suri Yunus, Allah dželešanuhu negira sve sumnje, pobija sve sumnje dakle, nasrtaje na objavu sumnje nevjernika koji su poricali poslanika sallallahu alejhi ve selleme kao poslanika. Nakon što je u prethodnoj suri govorio o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kao
dakle, neću reći savršenom, ali u smislu najpozitivnijem liku čovjeka općenito, njegovim svojstvima i osobinama, sada ovdje Allah Đelešanuhu govori o njegovom poslanstvu i o tome kako je poslanstvo Allahov Đelešanuhu dar. To je ta veza, kontinuitet kuranskih sura, jeli, tematski gledano. Sura Yunus govori o Allahovim Đelešanuhu objavama, govori o tome da je jedino Allah Đelešanuhu svemogući, zaslužuje da se obožava, da se njemu upućuje bilo šta od ibadeta. Zatim se u suri spominju kazivanja o vjerovjesnicima i prijašnjim narodima koji su živjeli prije nas i na kraju se govori o proživljenju posle smrti. Sura Yunus počinje na samom početku, dakle, govori o tome da je Allahov Đelešanuhu zakon, da je Allah tako htio, da je svakom narodu poslao poslanika. I to poslanika kao jednog od njih, dakle, poslanika ljudima slao među ljudima. Svakom narodu jednog između njih je odabrao i objavio mu objavu kao uputu tom narodu. Upravo iz razloga što je on jedan od njih, što i razumije, što će oni njega razumjeti i tako dalje. Međutim, Allah Đelešanuhu kaže u drugom ajetu ove sure: E kane li nasi ađaben en auhajna ila rađulim minhum en andirin nas. Zar se ljudi čude? Ili zašto je čudno ljudima što mi objavljujemo jednom između njih? Opomeni ljude, a vjernike obraduju divnom nagradom kod gospodara njihova. Nevjernici govore, ovo je zaista pravi čarobnjak. Dakle, sama sura počinje o tome, počinje dakle, govorom o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i o tome kako su ga mušici nijekali i nisu priznavali za poslanika. Naime, razlog tome je što su mušici, idolopoklonici, imali svoj akajd, svoje vjerovanje, koje je bilo oprečno onome čemu je pozivao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i zato je naišao na otpor. Oni su krivo vjerovali i teško im je bilo da prihvate istinu, da prihvate, dakle, objavu koju je Allah Đelešanuhu poslao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Allah Đelešanuhu njihove primjedbe, njihove sumnje koje su iznosili demantuje, pa kaže: "Wa ma kana hadha al-Qur'anu an yuftara min dunillah." Ovaj Kur'an nije mogao niko izmisliti. Njega je mogao samo Allah Đelešanuhu objaviti. Em je kuruna ftarah, kul fa'tu bi suratim misli. Jel, zar oni kažu da ga je on izmislio? Dakle, Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Reci im, neka oni onda dođu ili načine barem jednu suru, barem jedno poglavlje slično kuranskom tekstu. Dakle, ovo su izazovi Allaha Đelešanuhu u cijelom čovečanstvu, ljudima i džinima. Ako sumnjate u Kur'an kao Božju riječ, ako ne prihvatate tu činjenicu, onda načinite nešto slično Kur'anu. To je izazov kog je Allaha Đelešanuhu uputio prije 1421 godinu i koji važi i danas i koji će važiti do sudnjega dana. Čovečanstvo je ostalo nemoćno po tom pitanju. I pored napretka nauke, znanja, književnosti i svega što je potrebno da bi se načinilo nešto, da bi se napisao tekst sličan Kur'anu, cijelo čovečanstvo je ostalo bespomoćno na tom planu. Naime, sama činjenica da je Allah Đelešanuhu sačuvao Kur'an u originalu, onakav kako ga je objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme prije 1422 godine, jeli, dovoljno govori o tome da je sam Kur'an fenomen i da je dokaz Allahove moći. Ne postoji ni jedna knjiga danas na svijetu koja je štampana u tolikom broju primjeraka i da su svi ti primjerci bez izuzetka potpuno identični, potpuno jednaki, bez izmjene jednog harfa, jednog slova. Što nije slučaj ni sa jednom drugom knjigom. Kada su u pitanju ljudi koji su učenjaci, pisci, književnici koji su napisali knjige, ili tako, obično dok su još živi, u svakom novom izdanju svoje knjige, svoga dijela, nešto preprave, nešto dodaju, nešto izostave i tako dalje.
dok Kur'an jeste ovakav kakvog imamo danas od samoga početka i Allah dželešanu zagarantuje njegovo čuvanje i kaže wa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Zaista smo mi objavili Kur'an i mi ćemo ga čuvati. Sama činjenica, dakle, da je Kur'an sačuvan, da ne postoji ni jedna knjiga na svijetu koja je tako sačuvana, koja je, dakle, potpuno originalna, bez obzira na vremena koja su prošla, je dovoljna da danas ljudi vide znak Božji, znak Allaha dželešanu u tome i da prihvate istinu i da prihvate njegovu uputu. Dalje, kada Allah dželešanu odgovara mušicima, kada odgovara nevjernicima, upućuje im tako logička pitanja, tako jake i snažne argumente. Pa kaže između ostalog: "Kul men yerzuqukum min as-sama'i wal ard, amman yamliku as-sama'a wal absara wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun." Upitajte njih, te koji sumnjaju u vjerodostojnost Kur'ana, u istinu Kur'ana, u činjenicu da je Kur'an Allahova riječ. Ko vas to obskrbljuje? Ko vam to s neba na faku šalje? Ili ko daje sluh i vid? Ko izvodi živo iz neživog? Mrtvo iz živog i tako dalje. Ko sve određuje, ko svime upravlja? Zasigurno je da će oni odgovoriti Allah, kaže Allah dželešanuhu. Faqul afala tattaqun. Onda im reci, pa zašto se Allaha ne bojite? Zašto njegove naredbe ne slijedite? Zašto se ne klonite onoga što je on zabranio? I ovo je jedan fenomen, dakle, stvaranje iz mrtvog. Oživljavanje je svojstveno jedino svevišnjem Allahu dželešanuhu. Nauka, tehnika, nauka danas, dakle, pored svog napretka i tako dalje, nije u stanju ništa da uradi na tom planu stvaranja iz, dakle, oživljavanja ili stvaranja iz ničega. Stvaranja živog iz neživog i tako dalje. Sve su to jaki, logički dokazi koje Allah dželešanuhu upućuje nevjernicima, onima koji sumnjaju u Kur'an, onima koji ne priznaju poslanika sallallahu alejhi ve selleme za poslanika. Normalno, na ove dokaze oni odgovora nemaju i ostaje samo da priznaju istinu ili da ostanu uporni u slijedanju šejtanskog puta, taguta, jeli, svojih prohtjeva, ovog dunjaluških interesa i da nastave svoju borbu protiv istine i Allahove dželešanu upute. Dalje, u suri Yunus, Allah dželešanu govori praktično, kroz primjere poslanika koji su slati prijašnjim narodima, kako su njihovi narodi negirali poslanike, poslanstvo uopće, objava od Allaha dželešanuhu, ali kako su na kraju pobjeđivali i uspijevali upravo poslanici, oni koji su slijedili uputu i oni koji su je s njima prihvatili, jer su jednostavno bili potpomognuti od strane svevišnjeg Allaha dželešanuhu. I sva snaga i sila raznih naroda i silnika među njima je bila uzaludna i na kraju je pobjedila istina, pobjedila Allahu dželešanuhu uputa. Ovim Allah dželešanuhu upućuje ljude danas na razmišljanje da prouče istoriju, da prostudiraju, da vide, da se upitaju za razloge propasti i stradanja prijašnjih civilizacija i da priznaju Allahu dželešanuhu uputu, da uzmu pouku iz tih stradanja, da oni ne idu njihovim putem, nego da prihvate istinu i da budu spašeni i uspiju u svome životu na ovome svijetu, a i spašeni na budućem. Kaže Allah dželešanuhu u ovoj suri: "Ja ayuhal nasu kad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsih." O ljudi, došla vam je istina od vašeg gospodara. Onaj koji je prihvati, onaj koji se uputi pravim putem, fa innama yahtadi li nafsih, to je uradio zbog sebe. Ovo je kuransko pravilo. Sve što je Allah dželešanuhu čovjeku propisao, propisao je zbog čovjeka, zbog nas, ne zbog sebe. Allahu dželešanuhu ne treba ništa. On je svemoguć, sveznajući, neovisan. On je iznad svega. On nije potreban ničemu. Zato sve što je propisao od ibadeta pa dalje jeste u interesu čovjeka i ljudi u životu na ovom svijetu, u interesu zajednice čovječanstva. Allahu dželešanuhu ne treba ničiji namaz.
Allahu Đelešanu ne treba ničiji post, zekat i ostalo. Sve to što je propisano, jeste propisano za čovjeka, radi preodgaja njega samog, radi jednostavno te stalne borbe između dobra i zla koje čovjek u sebi nosi i tim sredstvima koje Allah Đelešanu propisao, čovjek pomaže svojoj dobroj strani i na takav način uz Allahu Đelešanu pomoć uspijeva da savlada svoje zlo i da bude dobar i da bude od koristi ljudima. Allah Đelešanu počinje ovu suru nakon Bismillahirrahmanirrahim riječima Elif Lam Ra, tilka ajatul kitabil hakim. Elif Lam Ra, ovo su ajeti mudre knjige. O ovim harfovima na početku pojedinih sura ne bih puno govorio, to je pitanje tefsira više, jel tako? U svakom slučaju, ulema smatra da ovim Allah Đelešanuhu, dakle slovima, a ne riječima, slovima koje su poredane na razni način u raznim početcima raznih sura, Allah Đelešanuhu želi da ukaže na mu'đizu, na fenomen, na jednostavno Allahovo Đelešanuhu porijeklo Kur'ana. Tako što spominje ove harfove, ova slova pojedinačna na početku određenih sura, da ukaže ljudima da su ove riječi, kuranske riječi, Allahove Đelešanuhu upute, kazane istim slovima kojima vi govorite, koje imate, koje poznajete, ali vi niste u stanju da nešto slično načinite, da nešto slično napišete i uradite. Dalje kaže Allah Đelešanuhu, a kane li nasi ađaban an auhajna ila rođulim minhum an anzirin nase u baširi ladine amanu anna lahum kadame sidqin inda rabbihim qala al kafiruna inna hada lasahirun mubin. Kaže Allah Đelešanuhu u ajetu kog sam već citirao, zašto je čudno ljudima što mi objavljujemo jednom između njih? Opomini ljude, a vjernike obraduj divnom nagradom kod gospodara njihova. Nevjernici govore, ova je zaista pravi čarobnjak. Naime, Allah Đelešanuhu u vidu čuđenja govori u ovom ajetu, zar se ljudi čude? Dakle, Allah Đelešanuhu kao da se čudi čuđenju ljudi, odnosno nama, ukazuje na to da ljudi nemaju razloga da se čude i da se zapitkuju zašto je poslanik poslat između njih. Zašto to nije melek, kako se navodi u drugim ajetima, zašto to nije neko bogatiji, neko ugledniji itd. itd. Naprotiv, Allah Đelešanuhu je sveznajući najmudriji i on je znao koga će izabrati. U povodu objave ovog ajeti Kerima se navodi od Ibn Abbasa da je rekao kada je Allah Đelešanuhu objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme objavu Kur'an, Arapi su to zanijekali, mušrici u Mekki su to zanijekali, odnosno nisu ga prihvatili. Pa su rekli, Allahu a'zam min an yakuna rasuluhu bashara. Allah je iznad toga, Allah je uzvišeniji. Dakle, na uzvišenijem mjestu iznad toga da njegov izaslanik, da njegov poslanik bude jedan obični čovjek. Pa je onda Allah Đelešanuhu objavio ovaj ajet u kome direktno odvraća na te njihove sumnje, na te njihove prigovore i izgovore. Naime, u drugom ajeti Kerimu Allah Đelešanuhu iznosi druge prigovore mušrika tada, koji su rekli وَلَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرَيْتَيْنِ عَظِيمٍ. Zašto ovaj Kur'an nije objavljen poznatom čovjeku, uglednom velikanu Mekke, misleći na El-Velida ibn Mughiru u Mekki, dakle, kog su oni smatrali svojim vođom, svojim liderom, koji je za nje bio najugledniji, pa su onda kazali, ako je iko zaslužio da bude poslanik Allahov, da bude počašen tako, onda je to ovaj čovjek. Allah Đelešanu, dakle, sve te njihove sumnje u Kur'anu iznosi i na njih uzvraća, pa kaže ehum yaqsimuna rahmeta rabbik. U drugom ajetu, u drugoj suri Allah Đelešanuhu kaže zar oni hoće da dijele milost gospodara svoga, gospodara tvoga. Dakle, Allah Đelešanuhu im kaže zar vi imate pravo da vi raspolažete onim što je Allahovo. Allah Đelešanuhu daje svoju milost onome kome on hoće. Rekao sam da je zakon, jedan od zakona Allahovih
u životu na ovome svijetu, da je poslanike birao među ljudima. I objavu koju je slao narodima je slao preko poslanika koji su bili između njih, da bi ih mogli razumjeti, da bi jednostavno služili kao primjer primjene te objave u praksi u životu na ovome svijetu. Kaže Allah dželešanuhu: "Velau dja'alnahu melekan laja'alnahu rajulan wala labasna 'alayhim ma yalbisun." Aj kada bi aj da smo meleka poslali kao poslanika, mi bi ga načinili čovjekom, mi bi ga poslali u ljudskom liku i obukli ili dali bi mu da obuče ono što oni oblače, što oni nose, da bude jedan od njih. Kul law kana fil ardi mala'ikatun yamshun mutma'innin lanazzalna 'alayhim min as-sama'i malakan rasula. Kaže Allah dželešanuhu u drugom ajetu: "Reci da su na zemlji meleci, da su na zemlji meleki, je li? Da oni na zemlji žive, mi bi poslali poslanika, meleka, da im bude poslanik." Međutim, pošto se radi, dakle, o ljudima, Allah dželešanuhu je jednog među Kurejševićima, među, dakle, Mekelijama, odabrao i učinio ga poslanikom i zadužio da prenese istinu svevišnjeg Allaha dželešanuhu tom narodu. Dalje kaže Allah dželešanuhu: "Allahu jastafi minel melaiketi rusulan va minel nas." Allah dželešanuhu odabire od meleka i od ljudi poslanike. Allahu a'lamu hajthu yaj'alu risalatahu. A Allah dželešanuhu najbolje zna kome će svoju risalu podariti, svoju uputu, svoju objavu, dakle dati, koga će izabrati kao poslanika. A što se tiče logike i rezona ljudi, on je svakako ograničen. Allah dželešanuhu je iznad ljudi, iznad ljudske logike i zasigurno je da oni griješe jer su smatrali da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prvo bio siroče. Nije dakle bogat. Dalje da je siromašan. I ostale te primjedbe koje su vezane za njegov dunjalučki status u životu na ovom svijetu, što svakako ne stoji jer to nije suština, njegova je zadaća da prenese objavu i uputu Allaha dželešanuhu, da upozori ljude od grijeha, od onoga što je neispravno, a da ih uputi na pravi put i da im donese radosne vijesti o onome što ih čeka ukoliko taj put prihvati. Naime, kako smo vidjeli u ovom ajetu iz ove sure, dakle, nisu imali nekakvog valjanog dokaza da odbiju Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme za poslanika. Onda kažu, ovaj je zaista pravi čarobnjak. Dakle, kada nemaju logičkog dokaza, razumskog dokaza za takvo nešto, onda iznalaze bilo kakve optužbe, razloge da opravdaju svoje stavove i da ga ne prihvate kao takvo, kao poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa kažu on je obični čarobnjak, on je sihirbaz i tako dalje. To je inače svojstveno ljudima koji nešto negiraju bez argumenta, bez razloga. Jedna arapska poslovica kaže da je ruža kriva zato što je crvena. Dakle, nema nekakvih drugih, nema nikakvih manjkavosti. Ruža je pojam ljepote, pojam pozitivnog, pojam svega što je dobro, je li tako? Ali kada neko hoće da kaže nešto, da iznađe primjedbu, da jednostavno ne prihvati tako nešto kao takvo, onda će reći bilo šta. Tako su rekli, ruža je dobra, u redu je, ali je problem što je crvene boje. Tako su i ovdje oni kazali poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da je sahir. Sahir u arapskom jeziku znači sahir, dakle onaj koji pravi i čini sihr, ali sihr je širok pojam, između ostalog znači i sposobnost, vještinu, što i jest donekle mađioničarstva, dakle taj bezazlni početni dio mađioničarstva ili kako to magije, kako, ako mogu tako da kažem. Jel? Samim tim što su ga optužili za sihr, priznaju da je vješt u govoru, da je govor taj kojeg oni ne prihvataju, nešto iznad, nešto bolje, savršenije od njihovog govora kojeg imaju i tako dalje. U svakom slučaju, Allah dželešanuhu odmah na početku ove sure nam objašnjava, nas upozorava kako je to knjiga koja je precizno sazdana, koja je jasna i da je sadržala ili da sadrži sve ono što je čovjeku potrebno za njegov ispravan život, počevši od halala i harama, onoga što je zabranjeno i dozvoljeno, pa do svega ostalog što je potrebno čovjeku u životu na ovome svijetu. Zatim, vidjeli smo kako Allah dželešanuhu na samom startu, u samom početku ove sure, govori o tome kako je Allahova mudrost
da pošalje poslanika kao jednog među narodom kojim šalje svoju uputu. Isto tako upućuje na činjenicu da se ljudi ne trebaju vrednovati po bogatstvu, po tome jesu li jetimi bili ili nisu i tako dalje, nego da je istinski kriterijum upravo bogobojaznost, slijedjenje upute, prihvatanje Allahovog dželešanovog poziva, i onaj koji Allahov dželešanovog poziv prihvati postaje najkorisniji član zajednice u kojoj živi, i to je njegova vrijednost. In akramakum indallahi atqakum, kaže Allah dželešanuhu, zaista je najčasniji, najvredniji među vama onaj koji je najbogobojazniji. Zatim vidjeli smo u ovom samo ova dva ajeta, dakle ovako sadržajnih poruka, kako Allah dželešanuhu objašnjava zadaću poslanika, da je njihova zadaća da opomenu i da do opomenu, dakle od grešaka, ukažu na greške ljudima i da ih pozovu u uputu, istinu, i da im donesu radosne vijesti o onome što ih čeka ukoliko tu uputu prihvate. U Sahih Buhari Muslimu se prenosi hadis u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Lije hamsetu esma, ana Muhammedun wa Ahmed." Ja imam pet imena, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam Muhammed i Ahmed. Wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr. Ja sam onaj koji briše, odnosno el-mahi, onaj kojim Allah dželle šanuhu briše kufr, briše nevjerstvo. Wa ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami. I kaže Allah dželle šanuhu će ispod mene, odmah pored mene proživjeti ljude, el-hashir, onaj koji proživljava. Wa ana al-aqib, ja sam posljednji, dakle posljednji u nizu poslanika koje je Allah dželle šanuhu poslao, i u Kur'anu ga nazvao hatamun nabijin, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme posljednji poslanik. I dalje rekli smo kako onaj koji hoće nešto da odbije, da odbije istinu bez razloga, bez argumenta, poteže ili poseže za optužbama koje su neosnovane, koje nema nikakvog smisla, tako su nazvali poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je sahir. Ovo bi bile samo uvodne napomene, kao što sam rekao na samom početku, i početak ove sure u Kur'anu Kerimu, sure Yunus, kroz koju sam želio da započnemo ovo naše druženje, a od sada vas pozivam od ovog momenta da se uključite da u ovo naše večerašnje druženje, dakle sa svojim pitanjima, sa svojim sugestijama i prijedlozima, da zajednički obogatimo ovu misiju i još više osmislenje sadržaj. Napravit ćemo malu pauzu jednom ilahijom, a javite se na telefon 737-530 ili 735-495. 735-495. Hvaljeno i u puti vjerni, ko vojska ponosno stojite, islam skoču. Bajte svjetlo, samo se Allaha bojte, bez slabosti, vjerolomstva, bez slabosti, vjerolomstva, raspirujte zoru mira. Nek svijet čuje vaše glase, što potaču žar svemira, srce nek se žarom kuje, nek propadnu kufra vrata. Nek istina zacaruje, nek istina zacaruje, nek dim bude bijela vatra, nek dim bude. Ponosno stojite, islam skoču, čuvajte svjetlo, samo se Allaha bojte, bez slabosti, vjerolomstva, bez slabosti, vjerolomstva, raspirujte zoru mira. Ponosno joj širte krila,
srčano se danas budi non ste bakljunjenu tamo gdje se živi u zabludi. Nek istina zacaruje, nek istina zacaruje, negdje bude bijela vatra, negdje bude bijela vatra, valjenoj u puti vjerni, ko vojska ponosno stojite, islamsko čuvajte svjetlo, samo se Allaha bojte, bez slabosti vjerolomstva, bez slabosti vjerolomstva, raspirujte zoru mira. Ne klonite, ne tugujte, ne plašte se i ne strepte, duše nek vam svjetlom trepte, srećom sebe obradujte. Prosuće se tama u prah, prosuće se tama u prah, uzovu najveći Allah, uzovu najveći Allah, hvaljenoj u puti vjerni, ko vojska ponosno stojite, islamsko čuvajte svjetlo, samo se Allaha bojte, bez slabosti vjerolomstva, bez slabosti vjerolomstva, raspirujte zoru mira. Pratite emisiju Radio Tribina. U emisiju se, poštovani slušaoci, možete uključiti i vi, tako što ćete vaše pitanja postavljati putem telefona 735 495 ili 737 530. Braćo i sestre, očekujući vaše učešće, vaše pozive u ovoj emisiji, mi nastavljamo sa surom Yunus. Evo, imamo nekoga na vezi. Bujru. Salam alaikum. Alaikum salam, rahmatullah. Ja se zahvaljujem na predavanju, a evo, ja imam jedno pitanje koje sam čekala dugo da vam postavim. Jedna moja sestra koja živi u Norveškoj, ja, zatražila je odgovor na pitanje, ima je dijete koje je mongoloid i ono je sad u dobi od 3 do 4 godine, da li treba da ga osuneti? Ja sam te očekala, ja, da, pa dobro, u svakom slučaju hvala vam. Sve one reperkusije koje tu ta bolest kod djeteta, kaže, tamo oni ne bi ga obrezivali u bolnici jer bi to bila teška operacija, teško bi to dijete podnijelo, a eto, ono živi ono do 12-13 godina. Trebalo bi tako, eto, tako, ja, mislim, po tim nekakvim dosadašnjim ljekarskim iskustvima, znači ono duže ne živi. Dobro, sredstvo da vas Allah šanu nagradi na tom pitanju. Međutim, ja ću vam morat kazati da je to pitanje iz područja fikha, islamskog prava, šerijata, dakle, za koje je kompetentan naš kolega dr. Šukrija Ramić, i pratite njegov nastup, on je bio prošlog petka, dakle, jednog petka je dr. Šukrija Ramić iz područja fikha, a ja sam drugog iz područja kaida. U svakom slučaju, ja mogu kazati svoje mišljenje, mada sam rekao da se trebate obratiti profesor Šukri, koji je stručan za ta pitanja. Ja smatram da ukoliko doktori kažu da je to toliko opasno i štetno po takvo dijete, dakle, da to ne treba činiti, i inšallah da roditelji neće imati grijeha zbog toga. Ali u svakom slučaju, rekao sam ovo moje, nemojte uzeti za konačan odgovor, upitajte profesora Šukriju Ramića, koji je kompetentan da odgovori na takva pitanja. Dalje, Allah dželešanuhu u ovoj suri, dakle, rekli smo večeras ukratko, da napomenim, da je suština pogrešnog shvatanja temelja vjerovanja akaida upravo u tome što se muslimani malo druže sa Kur'anom, što smo zapostavili glavni temelj
glavni izvor islama, Kur'an i Kerim, Allahovu dželšanuhu riječ i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Danas živimo u vremenu u kome smo preplavljeni raznim informacijama preko medija, vizualno, dakle čulno i tako dalje. I sigurno je da onaj koji više provodi vremena uz televiziju, uz sjela na kojima se ne priča o ovim temama, da će takav napuniti svoj mozak takvim informacijama, takvim podacima i da će u drugi plan staviti ovaj kuranski svijet, svijet Kur'ana, svijet dakle imana, vjerovanja i na takav način neće biti u stanju da se imanski vlada i ponaša. Vidite, kada se upitana Aisha radijallahu anha o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kako je njegovo ponašanje bilo, ona je odgovorila kane hulukul Kur'an, njegovo ponašanje je bio Kur'an. Dakle, on je bio živi Kur'an. Za ashabe su govorili da su to bili živi Kur'ani koji hodaju po zemlji. Upravo iz razloga što su dobro poznavali tematiku Kur'ana, mnogi ili neću reći većina, su znali cijeli Kur'an na pamet, stalno ga učili. Učili, dakle, u smislu razmišljanja o onome što uče, u smislu usvajanja tih pravila i principa o kojima govori Kur'an i Kerim. Zato i mi danas, da bi mogli da razumijemo Kur'an, da ga usvojimo kao svoj, dakle, ta pravila o kojima Kur'an govori, koja su nama potrebna za naš život, za naše snalaženje, za našu orijentaciju, za naše ponašanje i tako dalje, moramo više poznavati Kur'an. Imao sam više puta priliku da me pitaju naši muslimani koji čuju za ovakav moj poziv, apel da se uči Kur'an u prijevodu, dakle, da se čita u prijevodu radi upute i tako dalje, kažu da je to vrlo teško, da prosječan Bošnjak, musliman, jednostavno malo ili gotovo nimalo ne razumije prijevod Kur'ana. Dakle, čita vrlo teško, slabo razumije, teško je čitati i tako dalje. Ja kažem, to je sasvim normalno. Ne zbog toga što Kur'an nije razumljiv, što je nejasan u prijevodu na bosanskom jeziku, ne, sigurno ne zbog toga, nego zbog toga što smo mi daleko od Kur'ana, od svijeta Kur'ana, od pojmova, terminologije Kur'ana, pa se na Kur'an trebamo navikavati. I mi, kažem, trebamo ustrajati u tome. Savjetujem svakog brata i sestru da čitaju. Prvi put će manje razumjeti, drugi put više, treći puta još više i tako dalje. Dakle, Kur'an sigurno će Kur'anom doći, dakle, družit će se sa Kur'anom, doći u situaciju da ga više razumiju i da im Allah dželešanuhu otvori perde. Izgleda da imamo ponovo nekoga na liniji. Bujrum. Dakle, imamo nekog na liniji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Selam za vas, brate u vjeri islamu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. I htjela sam vam samo nešto pitati, da mi, ako možete da date za nas uputu za većinu. Naime, mi koji smo kasnije imali priliku da se upoznamo sa našom lijepom vjerom, vrlo smo u nedoumici, to je znači generacija od nekih 30 pa do možda 60 godina, u neprilici odakle da počne, znate. Mi, neki od nas se ne možemo zadovoljiti polu učenjem ili polu informacijama. Da li biste, ja, po mom mišljenju trebalo bi možda početi prvo od kuranskog pisma, pa da bi se razumio časni Kur'an, jer imamo prevod, i onda možda čak šta više i da se ovlade, zašto ne, i arapskim jezikom, ako možemo da savladamo engleski, njemački, francuski i druge jezike, zašto ne arapski? Ja ne vidim baš puno interesovanja za ovaj arapski jezik, a mi bi trebali, jer bi puno bolje razumjeli ajete iz časnog Kur'ana, Allahov govor bi bolje razumjeli. Hvala na pitanju, sestro, te Allah šanu nagradi. Dakle, evo ovako, ako ćete moj savjet, naime, pitanje je veoma važno i bitno. Dakle, odakle početi? Vrlo je važno imati osobu koju smatramo alimom, smatramo učenim i tako dalje, koju ćemo konsultovati o tom problemu. Šta čitati? Odakle početi? Upravo tako. Iz tog razloga, ako ćete moje mišljenje, ja predlažem da bi početak, dakle, pogotovo osoba koje su zrelije, koje su kasnije počele da čitaju islamu, dakle, već kada su formirane ličnosti i tako dalje, da početak svakako treba da bude upravo od akajda. Akajda islamskog vjerovanja. I iz te oblasti ja najviše preporučujem onima koji jesu ušli u din, koji se jesu vratili vjeri i tako dalje, koji su u vjeri, knjigu Iman,
knjigu koja se zove Iman, temelji, suština, negacija, od Muhammeda, doktora Muhammeda Naima Jasina. To je čovjek, doktor iz Jordana, koji na univerzitetu tamo predaje, koji je još živ, koji je napisao tu knjigu današnjim jezikom, razumljivim u svjetlu Kur'ana i Sunneta, jer normalno akaid možemo uzeti samo iz Kur'ana i Sunneta, to se ne može uzeti iz drugih izvora. Knjiga Iman koju ne treba samo pročitati. Inače, veoma pogrešno mišljenje da je dovoljno knjigu pročitati i tako, zadržati se na tome. Naprotiv, arapska poslovica kaže bolje jednu knjigu pročitati tri puta nego tri knjige jedan put. Dakle, mi smo u situaciji da izaberemo određenu literaturu iz islama koja će nam biti temelj kog moramo savladati, kog moramo imati u glavi, taj materijal moramo usvojiti kao svoj. Dakle, pojašnjenje i temelja imana u toj knjizi moramo usvojiti kao svoje. I ta pravila o kojima govori ta knjiga usvojiti i na osnovu tih pravila donositi zaključke u svom životu, ponaša se tako i tako dalje. To je dakle veoma važna knjiga i smatram da treba početi od nje. Iman, temelj, suština i negacija. Isto tako iz područja kaida knjiga prikaz islamskog vjerovanja, prikaz islamske vjere ili islamskog vjerovanja, isto tako od Tantavija ili od Zindanija, Iman, isto tako, ali Iman od Zindanija, čuvenog alima iz Jemena i tako dalje. To je, i po meni treba početi iz te oblasti. Ukoliko se Iman ojača, ukoliko čovjek imanski oživi, onda će sigurno sve drugo nadoknaditi brže i ispravnije. Isto tako, imamo još nekoga na liniji, pa ćemo nastaviti poslije. Bujrum, program ste. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kako ste, dobro? Dobro, alhamdulillah, kako ste vi? I baš mi je interesuje to, neko kaže grije čitati iz Kur'ana hatmu na prevod i tako, ja znam i arapski, ali hoću da razumijem i ono što proći, ako nema, ne bi trebalo nijedan musliman da se sikira oko toga, ako zna Elham, zna da šta značenje da ponovi, da pročita, da zapamti i drago mi je sve što proučim za jednu noć ili za jedan dan ili za jedan sahat, želim da nekome kažem taj dio koji sam pročitala, šta sam razumjela, šta piše, da bi putla nešto. Sigurno. I tako. Da li je grije učiti hatmu na prijevod? Dobro, hvala najljepša sestro. Odgovorit ćemo na ovo pitanje, samo da još dovršim odgovor na prethodno pitanje. Dakle, sestri koja je postavila prvo pitanje, savjetujem da počne od te knjige, dakle knjiga iz akajda, jer ukoliko čovjek imanski ojača, onda jednostavno lahko nadograđuje sve ostalo. I to su knjige koje su po meni najvrijednije iz te oblasti. A što se tiče arapskog jezika, svakako da je arapski jezik jezik Kur'ana i da je bolje i musliman svaki treba ovdje kod nas barem da savlada arapsko pismo, da zna učiti iz ibadata, radi se vapa, Kur'an na arapskom jeziku, jer je to svakako najvrijednije. Kur'an je objavljen na arapskom i on se ne može kazati na drugom jeziku u potpunosti kao što je iskazan na arapskom jeziku. Iz tog razloga je dakle svakako vrijednije se vapnije učiti Kur'an na arapskom jeziku. Međutim, i oni koji znaju učiti Kur'an na arapskom jeziku, a ne razumiju šta znači, su dužni i obavezni da čitaju Kur'an u prijevodu upravo radi te upute, radi svega. Evo, dakle, kad je riječ o hatmi, kod nas se pogrešno razumijeva dakle, to učenje Kur'ana kao hatmi. Rekao sam, Kur'an iz sevapa se uči na arapskom jeziku. Nema ni govora u smislu dakle tog učenja Kur'ana kao takvog koji je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, nema sumnje da čovjek koji čita Kur'an u prijevodu na bosanskom znao ili ne znao arapsko pismo, isto tako ima nagradu kod Allaha dželešanuhu za to vrijeme i za to razmišljanje koje je proveo čitajući prijevod i razmišljajući o tim ajetima. I ja svakako pozivam svakoga ko zna arapsko pismo i uči na arapskom da čita i na bosanskom, kao što reče malo prije ova sestra. Isto tako, kada je u pitanju, recimo, sjetimo se samo prizora pojedina sahaba, kako opisuju tamo u njihovim biografijama, da su kada se uči ajeta, kada bi poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio ajeta koja govore o džehennemskoj vatri, patnji i tako dalje, da bi oni u namazu poluglasno
dakle, pustili suzu, zavapili dovom Allahu Đelešanuhu da ih zaštiti džehennemske vatre, jer su pratili značenje tih ajeta iz Kur'ana, bili svjesni šta znači džehennemska vatra i ta patnja i tako dalje. I u namazu, farz namazu, slušajući poslanika, oni su govorili, euzu billah minan nar, Allahu mahfazna minan nar, Allahu sačuvaj nas od vatre, Allahu mi se u tebi utičemo od džehennemske patnje i tako dalje i tako dalje. Tako i mi preporučujem svakom bratu i sestri da sve što zna iz Kur'ana na pameti, što uči u namazu, obavezno zapamti i u prijevodu, barem približno da zna o čemu govori, šta uči i da o tome razmišlja u svom namazu. Dalje, imamo nekog ponovno na liniji. Bujrum. Esselamu aleikum. Aleikum selam. Htjela sam samo da vas pitam jedno pitanje. Bila je jedna diskusija među nama ženama u vezi Kur'ana. Kad prisustvujemo tevhidu, mevludu, bilo gdje, da li da izgovaramo riječi za imamom, za bulom, bilo za kim kur'anske, ili da šutimo, da pomno slušamo? Ako se radi o Kur'anu, je li to, imate li još nešto? Ja, samo to. U redu, hvala sestro na pitanju. Dakle, kada se radi o Kur'anu, ukoliko se Kur'an uči, mi smo obavezni slušati Kur'an. وإذا قرئ القرآن فانصتوا له. Ako se Kur'an uči, onda ga slušajte, kaže Allah dželešanu. Prema tome, Kur'an, kada je u pitanju Kur'an, smo dužni slušati. Jedan uči, a mi slušamo. Ali kada je u pitanju zikr, kada su u pitanju dove i tako dalje, onda je poželjno da svako te dove za sebe izgovara, da ih svako uči. Vratimo se dakle na osnovno pitanje. Dužni smo i obavezni da sve što znamo na pamet od sura i na arapskom jeziku, znamo njihovo značenje i da na takav način te riječi koje izgovaramo Allaha Đelešanuhu jednostavno djeluju na nas, jer su one upućene prema nama. Ponovo imamo nekoga na liniji. Salam aleikum. Wa aleikum salam wa rahmatullah. Evo, ako ja imam jedno pitanje, u Kur'an se često spominje, na primjer, mi stvaramo čovjeka, onda mi ćemo na sudnjem danu ispravne Terezije postaviti. Interesuje me zašto se u množini govori mi ili naše ili... Dobro, hvala sestro na pitanju. Što se tiče tog pitanja, dakle, Allah Đelešanuhu upotrebljava termin mi stvaramo i tako dalje, to je poznato u arapskom jeziku. Naime, u arapskom jeziku još od tada, doba poslanika sallallahu alejhi ve selleme, su se vladari obraćali na takav način. Mi, pa recimo kralj taj, poziva na to i to ili tako dalje, u tom smislu. Dakle, to je adet, jedan vid uvažavanja mjesta, položaja i tako dalje. A Allah Đelešanuhu je svevišnji iznad ljudi, iznad vladara, iznad svih, i on jednostavno primjenjuje to što je bilo poznato u arapskom jeziku među Arapima tada i on se tako obraća. Dalje, po drugi komentatori ovih kuranskih ajta kažu da kada Allah Đelešanuhu kaže mi, dakle, misleći na sebe, svevišnji Allah Đelešanuhu, meleke koji njegovu naredbu izvršavaju i tako dalje. Ponovo nekog imamo na liniji. Selam aleikum. Aleikum selam rahmatullah. Ja bi imala pitanje, da li ima koristi i koliko je ispravno učiti sureta bez abdesta? Recimo, nekad sam u situaciji kad izađem iz kuće da nemam abdest, ili kad putujem da učim kuleuzu, kulhuvalahu, elhamajtu, kursi i tako. Da li ima koristi od tog, da li mi je to ispravno ili neispravno? Aleikum salam rahmatullah. I to je također fiksko pitanje, ali smatram da, dakle, moj stav, mislim da je tako, mada trebate profesora Šukriju pitati za ta fikska pitanja, ali smatram da nije sporno, dakle, učiti na pamet bez abdesta, dakle, koliko ja znam, mada nisam siguran, vjerujte, u to pitanje. Ali upitajte profesora Šukriju i on je idućeg petka, ako Bog da, ovdje s vama, i sva ta fikska pitanja ostavite za njega, on je kompetentan da to odgovori, stalno je s tim pitanjima, stalno je, dakle, s dokazima, i jednostavno se oslonite na njega kada je u pitanju fik i fikska pitanja. Dalje, još nekog imamo na liniji? Bujrum? Neko je na liniji, ali se ne javlja. Dakle, nastavljamo dalje. Allah Đelešanuhu u suri Yunus, koju smo danas počeli tumačiti, odnosno ovim želim da ukažem na činjenicu da je najveći izvor
jačanja imana, akide, vjerovanja, upravo Kur'an i Kerim i ajeta Kur'an i Kerima, da su ona povezana sa našom stvarnošću i našom aktuelnošću. Kaže Allah dželešanuhu dalje, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa al-arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnih dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Nekoga ponovo imamo na liniji, izvolite. Opet. Bujrum, izvolite. Ponovo neuspješan kontakt. Allah dželešanuhu u ovom ajetu, trećem ajetu sure Yunus kaže: Gospodar vaš je Allah koji je nebesa i zemlju za šest vremenskih razdoblja stvorio, a onda se nad aršom uzvisio. Niko se neće moći zauzimati ni za koga bez dopuštenja njegova. Eto, to vam je Allah, gospodar vaš, pa se njemu klanjajte. Zašto ne razmislite? Dakle, ovaj treći ajet ukazuje na to da je jedini Allah dželešanuhu tvorac nebesa i zemlje. Naime, to vječito pitanje odakle je sve nastalo, kako je ovaj svijet stvoren, kako je ovo, jel tako, kako se sve ovo pokrenulo i kako je nastalo, nemoguće je doći do bilo kakvog odgovora izuzev da je to svevišnji Allah dželešanuhu dao i stvorio. Naime, svi zakoni koji postoje u prirodi, to su Allahovi dželešanuhu zakon koji je on postavio. Tako ljudski razum, proučavajući prirodne zakone, odnosno Allahovi dželešanuhu zakone, može doći do spoznaje da Allah postoji, da su to njegovi zakoni. Međutim, o samom Allahu dželešanuhu ne može znati ništa više od onoga što je sam Allah dželešanuhu kazao o sebi u Kur'ani Kerimu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako i ovdje, kada je u pitanju, dakle, stvaranje čovjeka, znamo da su filozofi još tada došli do spoznaje, odnosno kazali, priznali, ako mogu tako da kažem, da nema drugog odgovora na pitanje kako je sve ovo nastalo, izuzev da kažemo da je to Allah stvorio. Upravo iz razloga što sve teorije o postanku počinju od već nečeg postojećeg, tako teorija evolucije kaže da je, ne znam, život počeo od jednoćelijskog organizma u nekoj baruštini tamo i tako dalje. Otkuda ta jednoćelijski organizam? Otkuda ta baruština? Otkud sve to? Ili tako dalje? Ne znam, o postanku svemira od, kako je zovu, maglene prašine i tako dalje. Otkuda maglena prašina? I zato jesu kazali. Međutim, filozofi koji su pokušali razumno da spoznaju Allaha dželešanuhu su, nakon što su priznali da je Allah sve stvorio, potpuno pogrešnu predstavu Allahu stekli i kazali da je on samo prapokretač, a da on jednostavno, da je on sam uspostavio taj sistem, a da on ne zna šta se sve dešava do u detalje i tako dalje. To je potpuno pogrešno kuranskom konceptu, iz koga se jasno vidi da je Allah dželešanuhu koji je stvorio nebesa i zemlju u šest vremenskih razdoblja, o tome ne bih puno govorio, dakle u šest dana, kako Kur'an kaže otvoreno u majetu, šta je to, na koji način i tako dalje, dakle te faze nastanka svemira koje je Allah dželešanuhu, dakle, stvarao, to je vezano za Allaha dželešanuhu i mi o tome nemamo nešto puno podataka, jel tako? Yudabbirul amr, on je onaj koji sve uređuje, sve određuje, svime vlada. Dakle, suprotno predstavi filozofa koji su nazvali Allaha prapokretačem, Kur'an nas uči da Allah dželešanuhu sve stvara, održava i rastvara, kako smo mi to učili još u Mektebu, ili tako. Dakle, da on sve održava, da sve određuje, da od njega sve zavisi. I to je ono što počesto ne možemo da uklopimo u našu svakodnevnicu. Ja navodim primjer zemljotresa. Kada se desi zemljotres, ili tako, oluja, bilo šta, pa ako hoćete i eksplozija i tako dalje, mi imamo predstavu i odmah zamislimo da je to nešto što je nekontrolisano, nešto što je jednostavno haos, bez ikakva reda, zemljotres koji ruši sve i tako dalje. Međutim, to vjerniku Allah dželešanu koji redovno čitava Kur'an ne može tako prihvatiti. Naime, zna da je sve, pa i zemljotres, pa i oluja, i eksplozija, i šta god hoćete, da je sve to Allahovo stvaranje i da je sve njemu pokorno i da to nije, da nema haosa u Allahovom stvaranju, da je sve po određenim zakonitostima. Tako i zemljotres vidjeli smo svojim očima, ali malo ko to zapazi, malo ko to poveže sa imanom, sa la ilaha illallah, nema drugog boga osim Allah, da je Allah jedini tvorac sve ostalo stvorenja. Vidjeli smo u zemljotresu u Turskoj kako su tako stare džamije ostale čitave, a najnovije zgrade srušene po novoj tehnologiji građane i tako dalje i tako dalje. Prema tome, i u zemljotres, i zemljotres ruši ono što je Allah naredio da se sruši, a ostavlja ono što je on naredio da se ostavlja, da ostane i tako dalje. Isto tako,
ova zadnja dešavanja u Americi, recimo u Washingtonu i tako dalje, što je meni uistinu ovako upalo u oči, dakle kada sam slušao komentare nas muslimana, jel, jednostavno zbunjenost, to se desilo i tako dalje, normalno ove optužbe koje su po islamu i muslimanima i tako je to. Međutim, vjernik u Allah Lišanu prvo što zasigurno zna, odakle počinje, kada posmatra na tu pojavu, bez obzira, neću da ulazim u to, i islamsko ulema kazala svoj stav, to je terorizam koji nije opravdan i islam s time nema ništa i tako dalje, ali kažem, prvo što vjernik kada vidi tako nešto, pomisli i kaže, jeste, Allah je sve moguć. I to što je bilo, jeste Allah dao i odredio. Nije se moglo bez Allaha to desiti. A odmah poslije toga, Allah je pravedan. Dakle, to što se desilo nije nikakva nepravda. Allah je pravedan i prema nevjerniku, i prema Americi. I prema tome, i to što se desilo ima svoje razloge, određene po Božijim zakonitostima koje trebamo uočiti, i na svijetu je cijelom, pogotovo u Americi, da porazmisle zašto je do toga došlo, šta je uzrok, i da na najbolji način otklone uzroke i da se to više nikada ne desi. Kažem, veoma je bitno sačuvati, dakle, tu jačinu imana, održati jačinu imana u svakom momentu života. U svakom momentu života ne dozvoliti da nam iman bude prisutan, dakle, samo kad smo u namazu, samo kad smo u džamiji, a kad iziđemo na ulicu, onda možemo se ponašati kao i ostali koji nisu muslimani ili koji slabo znaju za islam i tako dalje. Naprotiv, tek kada uspijemo izgraditi tako jak iman, koji će dakle prouzrokovati stalnu svijest o prisutnosti Allaha Đelešanu, o tome da nas vidi, da nas gleda, da on sve određuje. Evo danas u vremenu besparice, jel, nezaposlenosti od strane mnogih i tako dalje, mogu da shvatim da čovjek ide i traži posao, kuca na vrata direktorima firmi i tako dalje, pokušava da nađe posao. Ali ne mogu da shvatim muslimana koji radi sve od sebe, daje sve od sebe da nađe prosao, trudi se i tako dalje, a ne digne ruke Allahu Đelešanuhu i ne kaže mu Allahu pomozi. A vjeruje da je u Allahovoj ruci nafaka i tog direktora i cijelog svijeta, istoka i zapada i Amerike i Japana i ostalih i tako dalje. Ne traži pomoć od Allaha, često propusti namaz tragajući za poslom i tražeći idući od kancelarije do kancelarije, a kaže da vjeruje da je u Allahovoj ruci nafaka. Kao što nije ispravno sjediti i čekati Allah će dat. Jer znamo da nam je Allah naredio da radimo, poduzmemo što je u našem domenu, što smo mi u stanju, a Allah Đelešanuhu na kraju daje i tako dalje. Kao što je poznato i svi znamo da ako smo nešto posijali ili tako, možemo mi na najbolji način, kako nauka kaže, kad treba uzorati, posijati ili tako sve obrati kako treba, ali na kraju hoće li roditi ili sazreti i tako dalje, to određuje svevišnji Allah Đelešanuhu. Možemo mi sve uraditi, ali da ne sazri. Da ne bude vremena tako da grad pobije, da ovo, da ono i tako dalje. Tako kao što zemljoradnik kada sve to uradi, opet na kraju kaže Allahu dragi, ovo što ja mogu, a ti daj da to bude hajile, da se to sve lijepo završi i tako dalje. Tako isto u svakodnevnom životu našem, po svim pitanjima, dakle, ne izgubiti iz vida da je Allah Đelešanuhu sve moguće, da on stvorio nebesa i zemlju i da je ovladao aršom, odnosno da je se uspeo na arš, kako ovdje stoji u Koranu, u prijevodu Korkuta, skrećem kao pažnju, stoji da je zemlju za 6 vremenskih razdoblja stvorio Allah Đelešanuhu, a onda upravljajući aršom svemirom zagospodario. Dakle, ovdje je alegorički prevedeno i to ne bi moglo stajati. Dakle, Allah Đelešanuhu zagospodario svemirom, kao da prije toga nije bio gospodar prilikom stvaranja i tako dalje. Nego naprotiv, ovdje se radi o aršu i to je jedno pitanje teško, akajdsko pitanje, dakle ne teško, jasno, ali koje se iskompliciralo onog momenta kada su ljudi pokušali da razumski promatraju tematiku akajda, gajba, metafizike, nepoznatog i tako dalje. Naime, Allah Đelešanuhu za sebe u Kur'anu, na 6 mjesta u Kur'anu spominje da je se nakon stvaranja nebesa i zemlje uzvisio nad arsom. Nad aršom, ako mogu tako da kažem. Arš je u arapskom jeziku prijestolje. Ali aršur Rahman, Allaha Đelešanuhu prijestolje, dakle, najveće stvorenje koje je Allah stvorio, koje je nama ljudskom umu nepojmljivo i koje je iznad svemira i svega što postoji, dakle, iznad i po veličini svojoj i po svemu. I Allah Đelešanuhu to spominje kao svoje prijestolje. Kako, na koji način, suštinu mi ne možemo saznati. Jer je pravilo da se u ovim akajdskim pitanjima predamo Allahu Đelešanuhu i da prihvatimo sve ono što je on o sebi kazao i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sahih hadisima i da ne ulazimo u detalje sa njim o tim problemima. Kao što rekao Malik ibn Anas, al-istiwa'u al-ma'lum wal-kayfu majhul wa su'alu anhu bid'a. Istiva, dakle uspinjanje je poznato,
šta znači uspinjanje, ali kako u odnosu na Allaha Đelešanuhu je nama nepoznato, a svako debatisanje o tome jeste bidat, jeste novotarija, jeste zabranjeno i ne treba na to vrijeme gubiti. Dakle, Allaha Đelešanuhu kaže, eto to vam je Allah, gospodar vaš, pa se njemu klanjate. Nakon što spominje arš, nakon što spominje stvaranje, ukazuje na ono što je bitno za ljude. Kada čujete, dakle, o tom veličini Allaha Đelešanuhu stvaranja, o njegovoj moći, o aršu, o ogromnom najvećem stvorenju, onda je to razlog više da se samo njemu klanjate, da samo njega obožavate, da o tome porazmislite. Zašto ne razmislite, kaže na kraju Allah Đelešanuhu, na kraju ovog kuranskog ajeta. To je samo početak ove sure, ako Bog da, mi ćemo u ovoj emisiji nastaviti sa tumačenjem ajeta, ajdi kirima ove sure, upravo želeći ukazati na važnost druženja sa Kur'anom, iščitavanja Kur'ana. Ja sam ubijeđen da bi svaki musliman, Bošnjak koji hoće da sazna stav Islama po određenom pitanju, čitajući prijevod Kur'ana na određenu temu, ako bude izdvajao ajeta koja su vezana za tu temu, doći do velikih saznanja, sam sebi napraviti izuzetno lijepa predavanja i biti u stanju da kada mi govorimo o tim predavanjima, dakle, da više razumiju, da se još više uključe i da jednostavno napreduju i jačaju svoj iman. Ja na kraju ove naše večerašnje emisije, ovog našeg večerašnjeg druženja, molim svevišnjeg Allaha Đelešanuhu da nam podari snage da nadiđemo, prevaziđemo ovu našu svakodnevnicu na koju smo navikli, da jednostavno malo više gasimo televizor, a palimo kastofon sa Kur'anom na arapskom u prijevodu i da na takav način zaslužimo Allahu dželle šanu milost i uspijemo u životu na ovom svijetu i budemo spašeni na budućem. Amin. Wa sallallahu ala nabijina Muhammed. Slušali ste emisiju Radio Tribina. Idućeg petka sa vama je, ako Bog da, profesor dr. Šukri Ramić. Do narednog susreta u Radio Tribini. Assalamu alaikum. Noćas, brate, je mindaj, tražeć sebi oproštaj. Allah da za islam bićeš ti, spreman život svoj dati. Allah da za islam bićeš ti, spreman život svoj dati.